Rukometaši Vojvodine pobednici su EHF Kupa Evrope. Srpski šampion slavio je i u drugom finalnom meču u norveškom Stavangeru protiv Nerboa sa 25-23. Prvi meč Vojvodina je u Novom Sadu dobila sa 7 golova razlike. Tako je tim Borisa Rojevića osvojio svoj prvi evropski trofej u klubskoj istoriji, a prvi za srpski rukomet nakon 22 godine. Trofej Kupa Evrope je za Vošu drugi pehar u sezoni nakon osvojene titule domaćeg prvenstva. Preostalo im je još finale Kupa Srbije i dvomeč sa Dinamom i borba za treći trofej u sezoni, čime bi zaokružili svoju sezonu iz snova.